Odbornici Skupštine opštine Šid odlučili su da budžet opštine za narednu 2021. godinu iznosi 1.242.726.500 dinara. Budžet će imati konzervativan i restriktivan karakter, potvrdio je nakon sednice predsednik opštine Zoran Semenović. Projektovani budžet za sledeću godinu je 1.242.000.000 dinara. Budžet jeste konzervativan, budžet jeste štedljiv i pre svega zasnovan je na principu pravičnosti raspodele sredstava prema najugroženijim kategorijama kako stanovništva, tako i ustanova koje se bave pre svega brigom o deci, kulturi i svemu onome što će bitno biti da se niko od naših građana ne oseti ugroženim smanjenjem priliva koji imamo u budžetu. Budžet je manji za preko 500 miliona u odnosu na prethodnu godinu. Išli smo i rukovodili se time da sve što jeste bitno i sve po čemu treba da funkcioniše opština Šid i da građani opštine Šid prepoznaju odluke budžeta u tome da on nije ni razvojni, niti bilo kakva razvojna šansa, već čisto funkcionalni, da možemo da održimo stabilnost sistema u ovim teškim uslovima COVID-19. Odbornici su to podržali jednoglasno, zahvaljujem se odbornica Skupštine opštine Šid i zahvaljujem se građanima koji su pre svega i učestvovali u samoj izradi budžeta opštine Šid. Uz odluku o budžetu odbornici su prihvatili i predlog programa Fonda za zaštitu životne sredine opštine Šid, a za direktora kulturno-obrazovnog centra ponovo je izabran Srđan Malešević. Zbog uslova epidemije sednica Skupštine opštine Šid održana je u sali kulturno-obrazovnog centra, a prisutno je bilo 26 odbornika.